Analiza pokazuje da je crnogorsko medijsko tržište ekonomski slabo i polarizovano sa visokim stepenom državne pomoći. U dokumentu se konstatuje da Crna Gora ima protivriječne medijske zakone i institucionalni poredak koji sprečava potpunu nezavisnost i efikasnost medijskih regulatora, kao i visoke rizike po integritet i sigurnost novinara. Prepoznali smo odsustvo jasne nadležnosti za kreiranje medijskih politika na najvišoj razini. Tu mislimo da bi trebao neko preuzeti tu odgovornost. Stručnjaci Savjeta Evrope zato vladi preporučuju da obezbijedi sigurno okruženje za rad novinara, te da blagovremeno osudi i procesuira svaku prijetnju. U preporukama navode i neophodnost koordinirane reforme medijskih zakona, transparentniju dodjelu državne pomoći i vlasništvo u svim medijskim kućama. Iz vlade uvjeravaju da sistematično unapređuju slobode izražavanja, te da će preporuke Savjeta Evrope i Evropske komisije biti uvažene. U potpunosti Ministarstvo kulture dijeli stav sa velikom većinom, da kažem, tih preporuka. Ja mislim da to tek treba sada postaviti na svim ovim sastancima radne grupe, kad već imamo, dakle, rad u tim radnim grupama, da se pretresu sve ove preporuke, da zaista pokušamo doći do usvajanja najvećeg broja tih preporuka. Predstavnike civilnog sektora interesovalo je zašto se u izmjene medijskih zakona ušlo prije objavljivanja ovakve analize, a medija, da li su sa analizom u vladi odranije upoznati, budući da je završena početkom godine. Koje to preporuke nisu prihvatljene? Šta se dešavalo sa analizom od januara, rekli ste, gotovo januara, sad je april. Imam utisak da se ta igra nastavlja fingiranje reformi i sa strane Evropske unije ili Savjeta Evrope ili svih, da se učestvuje na neki način u toj igri. Jedan dio preporuka vidimo kao bukvalno nešto što odslikava naše mišljenje u Ministarstvu kulture i samim tim smo kao predstavnici ministarstva u okviru radne grupe iznijeli to što su preporuke koje smo vidjeli u preporukama, da kažem, Savjeta Evrope. Jednostavno su to neke procedure i vreme koje je bilo potrebno da dobijemo ovo kao finalni proizvod. U kvalitativnom smislu vlada nije imala nikakvog uticaja. Istraživanje, jačanje pravosudne ekspertize o slobodi izražavanja i medija u jugoistočnoj Evropi predložila je Evropska komisija i ono je sprovedeno od oktobra 2017. do januara ove godine.